Centar za kulturu, turizam, omladinu i sport u saradnji sa Jeep klubom Tutin ovog vikenda organizuje treću po redu Jeepijadu koja će biti upriličena 31. marta i 1. aprila ove godine. O rasporedu predviđenih aktivnosti kao i o planu takmičenja danas smo razgovarali sa direktorom centra Rifatom Zahitovićem. Sportsko-turistička manifestacija prva ovakvog tipa u Tutinu Jeepijada 2018 bit će održana ovog vikenda. Organizatori Jeepijade bit će Centar za kulturu, turizam, omladinu i sport kao i Jeep klub Tutin. Direktor centra Rifat Zahitović bliže nam je objasnio raspored aktivnosti koje zainteresovane građane očekuju u toku ove dvodnevne manifestacije. Ovo će biti dakle sportsko-turistička manifestacija koja će početi sa okupljanjem na gradskom trgu u Tutinu oko 9 časova, gdje će svi učesnici Jeepijade imati priliku da uplate članarinu, odnosno kotizaciju. Cilj ove manifestacije gledano iz ugla Centra za kulturu, turizam, omladinu i sport je da se na najbolji mogući način prikažu prirodne ljepote naše opštine, kao i da se prikaže kompletan brdsko-planinski kao i ravničarski diverzitet naše opštine. Onda jedan od naših ciljeva je da se postigne što veći stepen druženja iz razloga što dolaze ljudi sa različitih krajeva naše zemlje, onda i zemalje u okruženju, dakle bit će tu ljudi iz Kosova, iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, dakle jako bitan element u ovim vremenima kada vidimo kakva je situacija, bitno je dakle uticati na ljude da se što više druže, što više upoznaju, da se stiču nova prijateljstva i tako dalje. Takmičenje će početi dakle oko 11 sati i 30 minuta na velikoj ravni u Dubovu, gdje će početi prve discipline, odnosno hard, onda i soft zatim. Dakle, vodit će se bit će hard disciplina, tu jedna klasa znači ima, dok kod softa imamo dvije klase, džipovi do 3000 kubika i džipovi preko 3000 kubika. Vozit će se na velikoj ravni u Dubovu, onda u selu Žirču, u mestu zvanom Bare i na žiračkom Vašarištu, na mestu zvanom Dubovski Las, onda će se voziti u blizini Tutina, mjesto zvano Husovača, dakle na tri pozicije pa će se sumirati rezultati i na kraju će biti dodeljene prigodne nagrade za sve učesnike. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim našim građanima, odnosno sponzorima koji su se odazvali na zahtev članova Jeep kluba Tutina i na moj lični zahtev i odazvali se da pomognu ovu manifestaciju sa dosta sredstava, dakle prikupljeno, jer uglavnom smo gledali da ta sredstva se prikupe sa druge strane, pošto nemamo mogućnosti sve to da platimo preko računa Centra za kulturu, turizam, omladinu i sport. Dakle, građani se u velikom broju odazvali, ovom prilikom im se zahvaljujem, a najveći teret ovom prilikom su podnijeli članovi Jeep kluba Tutin, čiji sam inače i ja član, jer su ljudi zaista, evo već mjesec dana, non stop su u poslu, trci, na terenu, i po kiši, i po snegu, blatu i tako dalje. U sklopu svojih planiranih kulturnih aktivnosti za ovu godinu, Centar za kulturu, turizam, omladinu i sport organizovaće i koncert prijateljstva koji će biti upriličen u subotu 31. marta od 19 sati u Velikoj sali Doma kulture. Na koncertu će učešće uzeti, pored naše kulturno-umjetničkog društva, i folklorni ansambl Neretva iz Jablanice u Bosni i Hercegovini, kulturno-umjetničko društvo Kulin Ban iz Graca iz Austrije, kao i kulturno-umjetničko društvo Golija iz Novog Pazara. Folklorni ansambl Neretva će nam se predstaviti sa tri spleta narodnih igara, dok će KUD Kulin Ban iz Graca se predstaviti sa tri koreografije, onda kulturno-umetničko društvo Goli iz Novog Pazara će se predstaviti sa dve koreografije, kulturno-umetničko društvo iz Tutina će se predstaviti sa četiri koreografije, a pored igre publici se predstaviti kulturno-umetničko društvo Kulin Ban sa prigodnim programom Sevdaha i starogradskim pesmama.